Međunarodni projekat Jačanje internacionalizacije u visokom obrazovanju BiH sprovodi se na 8 javnih univerziteta uz podršku ministarstava sa prostora oba entiteta, ali i Brčko distrikta, gdje je i održana završna konferencija na Ekonomskom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu, gdje je pored ostalog i precizirana saradnja sa univerzitetima u inostranstvu. U interesu je razvoj studijskih programa, povezivanje naših fakulteta sa drugim prestižnim fakultetima iz Evropske unije i kreiranje jednog modernih studijskih programa koji će biti na zadovoljstvo naših budućih studenata, a vjerujem da ćemo u bliskoj budućnosti biti svjedoci da će na našim prostorima, odnosno konkretno u Brčkom distriktu, izvoditi jedan studijski program na stranom jeziku, konkretno na engleskom. We have razvijen jedan model priznavanja diploma, znači boravka u inostranstvu i diploma ljudi koji dolaze sa kratkim ili dužim boravkom u inostranstvu i on je potpuno u skladu sa Lisabonskom konvencijom o priznavanjima i usvojen na nivou svih univerziteta i ministarstava. To nesumnjivo stvara nove mogućnosti kako studentima, pa tako i distriktu. Ističu predstavnici vlasti koji najavljuju da će se u narednom periodu osnovati javni univerzitet u Brčkom. U tom smislu mi se i pripremamo na neki način da u komunikaciji sa univerzitetima ovdje razgovaramo i o unapređenju kvaliteta nastave, pogotovo uvođenje novih studijskih programa koji će pratiti savremene trendove i upravo ova konferencija će ponuditi nekakve smjernice kako nastupati u daljem periodu. Potvrđuje činjenicu kvaliteta Ekonomskog fakulteta, ali i činjenicu opredeljenosti vlade Brčkog distrikta za osnivanje javnog univerziteta. Napomenut ću da je ove godine već u budžetu izdvojeno 30.000 komercijalnih maraka za izradu elaborata, da zakonske pretpostavke koje su bile prepreka i radu postojećih visokoškolskih ustanova na ovom području su otklonjene. Tokom 3 godine trajanja ovog projekta finansiranog iz programa Erasmus Plus, ključni rezultati koji su postignuti ogledaju se u izradi modela za priznavanje stečenih kvalifikacija na univerzitetima u zemljama Evropske unije, što studentima stvara nove mogućnosti ka sticanju novih znanja van granica Bosne i Hercegovine.